postoje oni brzi, zatim dolaze brži, ali na kraju je uvijek 4G+. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite iskustvo velikih brzina streaminga, uploada i downloada. Samo u BH Telekomu. BH Telekom, moja priča. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Korona drastično smanjila prihode Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. 22 novozaražene osobe koronavirusom u Tuzlanskom kantonu, 307 aktivno zaraženih, 7 osoba na respiratoru. Sportsko-kulturno-privredni centar Mejdan Tuzla dobija nešto više od pola miliona konvertibilnih maraka za sanaciju štete nastale tokom nedavnih poplava. Pojačane aktivnosti komunalca Tuzla u svim segmentima poslovanja. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Azur Delić. Jo, akcija! Koji su tvoji najbolji dana? Ali vidi ovu akciju si. 200 € mogu biti tvoje. Iskoristi akciju, uvedi Moja TV ili produži ugovor na 24 mjeseca i dobijaš do 200 km na svoj OPA ili bankovni račun. BH Telekom, moja priča. Poštovani gledatelji, ja sam Azur Delić, ovo su vijesti dana. Pandemija koronavirusa negativno je utjecala na ekonomiju i financijske tokove. Tako je Federalno ministarstvo financija uplatilo tek dio doprinosa za april. I to ne za sve radnike u Tuzlanskom kantonu čije firme su ispunile uslove za subvencioniranje po takozvanom korona zakonu. Ovo je stvorilo manjak u budžetu zavoda od čak 8 miliona maraka. Nisu to jedini gubici koje je u toku pandemije koronavirusa pretrpio zavod, ali to ne bi trebalo uticati na stabilnost zdravstvenog sektora, niti bi ove manjke trebali osjetiti građani. Više informacija ima Emina Huseinović. Obavezno zdravstveno osiguranje u Tuzlanskom kantonu ima više od 90% stanovnika, odnosno tačno 405.814 osoba koriste usluge ljekara na teret kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja. Te usluge ukupno su u prošloj godini koštale 388 miliona konvertibilnih maraka. U prvih šest mjeseci ove godine, zbog uticaja pandemije na privredu, prihodi zavoda su smanjeni za 8 miliona maraka, a samo od vlade federacije očekuju uplatu 7,7 miliona maraka na ime doprinosa po takozvanom korona zakonu. Prema informacijama koje smo dobili od Poreske uprave kantonalnog poreskog ureda Tuzla, za april je broj zaposlenih za koji se traži subvencija 36.713 osoba. To je ogroman broj zahtjeva za subvencioniranje, dovodi do tromosti u realizaciji Poreske uprave. Oni su nama tek u aprilu prvu branšu od 2,2 miliona uplatili na osnovu ovih subvencioniranja. Nedostatak podataka i kašnjenje uplata bili su razlozi zbog kojih su ovim osiguranicima zdravstvene knjižice ovjeravane tek na mjesec dana, no iz zavoda poručuju da će od naredne ovjere taj period biti produžen na najmanje 3 mjeseca. U međuvremenu savjetuju poslodavcima da nastave koristiti mobilne timove, koji su i formirani kako bi se izbjegle gužve u šalter salama. Mi smo završili nekih 12 većih privrednih subjekata na području Tuzlanskog kantona i u tom periodu negdje oko 1200 osigurane licnostno građana mi smo završili ovjeru zdravstvene legitimacije za te radnike i oko 2000 različitih usluga za te radnike smo obavili. Tada smo napravili neku računicu da smo djelovanjem tog mobilnog tima kroz te privredne subjekte negdje oko 50 građana dnevno nije imalo potrebe dolaziti u prostorije zavoda, što smatramo da smo dobar efekat postigli. Najveći pritisak na budžet zavoda još uvijek su refundacije bolovanja zaposlenih u kantonu. I prije pojave korone refundacija je bila povećana za 40%, dok je u vrijeme pandemije uduplana. Privremene spriječenosti za rad, izolacije radnika koji padaju na teret Zavoda zdravstvenog osiguranja u procentu od 80% isplate. To povećanje od 40% je generalno posmatrano ovaj
period kada je prije donošenja ovog zakona. Čak imamo u junu 2020. godine situaciju da je povećanje, odnosno odlazak radnika na bolovanje i refundacija bila povećana za 70%. Korona je smanjila i prihode na koje ovaj zavod svake godine računa iz inostranstva, od uplata doprinosa radnicima koji rade van zemlje. Umjesto planiranih 13 miliona, tek im je uplaćeno 780.000 konvertibilnih maraka. Nismo u ovom trenutku angažovali tekuće rezerve, ali smo je pripremili za ovakvu situaciju, ali mislim da na kraju nema nikakve bojazni da zdravstveni sistem neće moći biti financiran. Mi držimo situaciju pod kontrolom i na kraju godine sve zdravstvene ustanove će najvjerojatnije biti ispoštovane u iznosu od 100%. U toku je i promjena pravilnika koji bi trebao olakšati i pojednostaviti proceduru poslodavcima, ali i smanjiti broj dokumenata koje je potrebno da prikupe za svakog radnika. Na području Tuzlanskog kantona u posljednja 24 sata registrovane su 22 pozitivne osobe na koronavirus, od testiranih 267 uzoraka. Novi slučajevi zaraze registrovani su u Tuzli i to 16, od čega su 3 zaražena državljana Srbije sa prebivalištem u Tuzli, zatim Gračanici 1, Kalesi 2, Sapni 1 te Živinicama 2 slučaja. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu 307 aktivnih slučaja zaraze, od čega je 48 osoba hospitalizovano, 7 je na respiratoru, a ostali su u kućnoj izolaciji. Novozaraženi su registrovani i u ostalim dijelovima države. Tako su u Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata registrovana 293 slučaja koronavirusa, pokazuju zvanični podaci, a 6 osoba je preminulo. Do sada je koronavirus potvrđen kod 13.996 osoba. Migrantska kriza ponovo postaje jedna od najznačajnijih tema u državi. Sve je više migranata u našoj zemlji, a danas je nakon zajedničke akcije MUP-a kantona Sarajevo i službe za poslove sa strancima u privremenom prihvatnom centru za migrante u Blažuju zatečeno 1500 osoba. Tom prilikom u centru su pronađene 3 osobe kojima je izrečena mjera protjerivanja iz Bosne i Hercegovine i stavljene su pod nadzor. Radi se o jednom državljaninu Alžira i 2 državljanina Maroka. Služba za poslove sa strancima provodi dalje mjere i radnje i svoje nadležnosti na njihovoj deportaciji iz Bosne i Hercegovine. Kolege iz nadležne službe za poslove sa strancima su nakon provedenog postupka za 15 migranata donijeli rješenje o protjerivanju iz Bosne i Hercegovine i te osobe su stavljene pod nadzor navedene službe. I tokom narednog perioda Uprava policije MUP-a kantona Sarajevo u saradnji sa nadležnom službom će na području kantona Sarajevo nastaviti aktivnosti na kontroli migranata, odnosno njihovo kretanje na području kantona Sarajevo, sve sa ciljem povoljnog održavanja bezbjedonosne situacije na području kantona Sarajevo. Sportsko-kulturno-privredni centar Mejdan Tuzla dobit će uskoro još nešto više od 500.000 maraka za sanaciju štete nastale tokom nedavnih poplava. Novac za sanaciju su obezbijedili grad Tuzla i UNDP. Radi se o sporazumu prema kojem će grad i UNDP u narednom periodu raditi na projektu sanacije posljedica poplava u prvoj fazi, dok će se u drugoj fazi raditi na energetskoj obnovi Mejdana. Ove godine zajedničkim snagama u obnovu Mejdana bit će uloženo oko 500.000 maraka, a sporazum o ovoj saradnji potpisan je u utorak. Sportsko-kulturno-privredni centar Mejdan u poplavama koje su u julu zahvatile područje Tuzle pretrpio je milionsku štetu. Slike poplavljenih dvorana u Mejdanu nikoga nisu ostavile ravnodušnim, te su ubrzo grad, kanton, organizacije, sportisti, ali i građani pritekli u pomoć. Pomoć da se Mejdanu vrati stari sjaj pružio je i UNDP BH, a predstavnici ove organizacije jučer su zajedno sa predstavnicima grada Tuzla posjetili sportski centar, gdje su simbolično u oštećenoj sali Mejdana potpisali sporazum o finansiranju projekta u okviru kojeg će biti realizovana obnova objekata
objekata Sportsko-kulturno-privrednog centra Mejdan. Ovo je prvi korak u zajedničkoj namjeri grada Tuzle i UNDP-a BH da Mejdan u konačnici već iduće godine bude bolji nego što je bio prije poplave, izjavio je Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle. Potpisali smo, evo, sporazum, to je prvi korak, uradit ćemo, realizirat ćemo ove godine negdje do 500.000 maraka zajedno, a onda idemo u narednu budžetsku i narednu kalendarsku godinu. Obnova ovog centra sastoji se iz dvije faze. Prva faza uključuje obnovu štete nastale uslijed prirodne nesreće, a druga faza uključuje mjere energetske efikasnosti. Prva faza će koštati otprilike 600 do 700.000 maraka, a ta sredstva će biti obezbijeđena iz različitih izvora. Cilj je da Mejdan bude mnogo održiviji nego prije, zato će se u drugoj fazi projekta raditi na njegovoj energetskoj obnovi. Ima manje troškove korištenja, održavanja, jer je energetska efikasnost zapravo štednja. I energetska efikasnost je dio zelene ekonomije, ukupnog našeg razvoja. A radit ćemo dosta na energetskoj efikasnosti ovoga objekta. Nakon potpisivanja sporazuma, predstavnici grada Tuzle i UNDP-a u Bosni i Hercegovini su posjetili kompleks Panonika i Solanu, te muzej solarstva i pogon stare fabrike soli. Tokom posjete Solani razgovaralo se o saradnji i mogućnostima obnove muzeja solarstva i stare fabrike. Na posljednjoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla usvojen je pravilnik o načinu dodjele bespovratnih financijskih sredstava, naime pomoći samostalnim djelatnostima u vlasništvu građana. U cilju ublažavanja negativnih posljedica epidemije koronavirusa, javni poziv bit će objavljen uskoro, a iz gradske uprave podsjećaju da je još na snazi odluka o pojednostavljenju procesa prikupljanja dokumentacije u postupku ostvarivanja prava na jednokratne pomoći za vrijeme trajanja nesreće uzrokovane pojavom koronavirusa. Iz jednog rebalansa u drugi odvajaju se sredstva za fizička lica koja su pogođena ovom pandemijom, jer znamo da je već na početku pojave korone da su pojedine uslužne djelatnosti i druge djelatnosti morale prestati privremeno sa radom i naravno da je došlo do šteta koje su njima financijske prirode, tako da evo grad izlazi po ko zna koji put u susret našim građanima, a financijska pomoć za ove korisnike u smislu ovog pravilnika iznosi 500 konvertibilnih maraka. Uposlenici javno-komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla u ovoj godini, koja je obilježena pandemijom koronavirusa, imaju pune ruke posla. Osim redovnih, takva situacija dovela je do pojave vanrednih aktivnosti, pa se može reći da ovo preduzeće radi bez prestanka. U narednom periodu ponovo će biti intenzivirane aktivnosti na održavanju zelenih površina, košenju i čišćenju. Javno-komunalno preduzeće Komunalac Tuzla u periodu pandemije koronavirusa u svim segmentima poslovanja provodi intenzivne aktivnosti, što se posebno odnosi na dezinfekciju i pranje ulica, prikupljanje i deponovanje otpada, kao i uređenje zelenih površina. Na samom početku pandemije ovo preduzeće radilo je po 24 sata, jer su pored planiranih redovnih aktivnosti došle i vanredne, kada su se stavili na raspolaganje civilnoj zaštiti. Ja moram reći da je prošao jedan težak period gdje je bilo jako puno otpada. Obzirom da su građani bili u svojim domaćinstvima, nisu izlazili, bio je policijski sat, više isprovodili vremena u svojim objektima i domaćinstvima, bilo je jako puno, čistilo se i podrumi, i, da kažemo, avlije i sve od dvorišta, tako da smo imali povećane količine otpada. Naravno, sve smo to uspješno riješili. U ljetnom periodu također su pojačane aktivnosti na odvozu i deponovanju otpada, pa službe Komunalca rade u dvije smjene. Uz spomenute imali su i aktivnosti na pomoći vatrogascima u gašenju požara, ali i uklanjanju posipnog materijala sa ulica u vremenu poplava, te crpljenju vode iz poplavljenih objekata. U vremenu iza nas, kako navodi Bećirović, imali su poteškoća oko naplate svojih usluga, jer ni sami građani nisu se kretali kao u normalnim okolnostima. Obzirom da je određen broj objekata bio i zatvoren, djelatnosti nisu radile,
građani nisu mogli izaći i plaćati svoje usluge, tako da smo mi imali nekih značajnih, da kažemo, manjka naplaćenih prihoda. Međutim, to ih nije spriječilo da obavljaju svoj posao odgovorno i na vrijeme. Zbog obilnih padavina i bržeg rasta travi, održavanje zelenih površina je također u većem obimu nego u ranijim godinama. Karakteristično za jednu, da kažemo, sezonu je da između 4 do 6 puta sve svoje zelene površine obiđemo, održavamo, bilo aktivnost na razivanju stabala. Mi imamo negdje oko 750.000 kvadrata zelenih površina u gradu za koje se mi brinemo. Tako da ima puno posla, radi se, trudimo se da na vrijeme svoje obaveze izvršavamo. Do kraja sezone uposlenici ovog preduzeća će još najmanje 2 puta vršiti košenje i čišćenje zelenih površina, nakon čega počinju pripreme za jesenju sezonu, kada će biti organizovana i akcija odvoza krupnog i kabastog otpada. A sada slijedi kratak pregled ostalih aktuelnosti iz Tuzle i Tuzlanskog kantona. Objavljen je javni poziv za predaju zahtjeva za dodjelu plastenika od 100 metara kvadratnih sa dodatnom opremom za proizvodnju u 2020. godini uz vlastito učešće korisnika u okviru projekta Poboljšanje konkurentnosti poljoprivredne proizvodnje uz podršku dijaspore, saopćili su iz Gradske uprave Tuzla. Na osnovu sporazuma zaključenog između grada Tuzla i UNDP-a Bosne i Hercegovine, kojim su osigurana donatorska sredstva kroz projekat Dijaspora za razvoj, a koji je projekat Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine i vlade Švicarske, u partnerstvu sa UNDP-em Bosne i Hercegovine, IOM Bosne i Hercegovine i grada Tuzle, u cilju razvoja plasteničke proizvodnje zasnovane na organskim principima. Javni poziv za predaju zahtjeva za dodjelu plastenika od 100 metara kvadratnih sa dodatnom opremom za proizvodnju u 2020. godini uz vlastito učešće korisnika u okviru projekta Poboljšanje konkurentnosti poljoprivredne proizvodnje uz podršku dijaspore možete pogledati na rtvslon.ba. Privremena rang lista za novčanu podršku poslovnim subjektima sa području grada Živinice, utvrđenu programom mjera podrške privredi grada Živinice za ublažavanje negativnih ekonomskih posljedica izazvanih pandemijom koronavirusa COVID-19 i pravilnikom o kriterijima, načinu i postupku raspodjele sredstava iz budžeta grada Živinice, objavljena je danas. Tako je objavljena privremena rang lista poslovnih subjekata koji su ostvarili pravo na jednokratnu novčanu podršku po osnovu pada prometa od 20% ili više, zatim privremenu rang listu poslovnih subjekata koji su ostvarili pravo na jednokratnu novčanu podršku po osnovu zabrane rada i privremenu rang listu poslovnih subjekata koji nisu ostvarili pravo na jednokratnu novčanu podršku. Nakon što su uspješno završeni projekti asfaltiranja dionica Bare Bajići i centar u mjesnoj zajednici Škahovica, uspješno je okončano i utopljavanje društvenog doma. Iz budžeta grada Gračanica je u društvenom domu urađena sanacija 2 mokra čvora i kompletno vanjsko uređenje, odnosno utopljavanje. Osim što je ovaj projekat omogućio izuzetnu uštedu energije i energetske efikasnosti, dom sada svojim izgledom krasi centar mjesne zajednice Škahovica. Hvala svima koji su doprinijeli da društveni dom nakon više od 40 godina zasija novim sjajem i da krasi centar naše Škahovice, saopćili su iz mjesne zajednice Škahovica. Ukupna vrijednost radova iznosi oko 32.000 konvertibilnih maraka. Svečanom akademijom na prostoru ispred spomen Kosturnice u Gradskom parku Srebreniku, a u organizaciji Gradskog udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Srebrenik, obilježena je 77. godišnjica masovnog pristupanja naroda ovog kraja Narodno-oslobodilačkoj borbi u Drugom svjetskom ratu. 9. septembar, prema riječima organizatora, zvanično se obilježava i kao dan udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata u ovom gradu. Brojne delegacije uz predstavnike gradske vlasti, udruženja antifašista i gostiju iz zemlje i regiona, svečano su položile cvijeće na spomenicima poginulim borcima u toku Drugog svjetskog rata, ali i odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-1995. godina. U emisiji Crno i bijelo toliko. Pratite nas i sutra kada emisiju uređuje i vodi Adna Ćebić. Doviđenja.